Nakon utvrđivanja dnevnog reda od 36 tačaka, predlog odluke o budžetu opštine za 2012. kreiranog u okolnostima neizvesne fiskalne strategije države, iznosa transfera, ekonomske krize, izbora koji nas čekaju sledeće godine i drugih okolnosti, odbornicima je obrazložio Slobodan Janković, načelnik odeljenja za budžet i finansije, ističući da su sve procedure ispoštovane. Budžet opštine Paraćin za 2012. godinu je projektovan na iznos od 1.328.000.000 dinara. Viši za 8,34% u odnosu na 2011. U strukturi prihoda i primanja tekući prihodi su planirani sa 1.239.500.000 dinara, dok su primanja od prodaje finansijske imovine planirana u iznosu od 500.000 dinara. Kako bi se pokrio budžetski deficit, planirano je i zaduživanje od domaćih poslovnih banaka u iznosu od 88.500.000 dinara. Planirani deficit je ispod zakonom utvrđene granice. Tekući prihodi planirani su realno, između ostalog i na osnovu ostvarenja ovogodišnjih. U 2012. uvećavaju se za 34,73% u odnosu na ovogodišnje. Ako poredimo očekivanu realizaciju tekućih prihoda u 2011. godini, 920 miliona dinara, sa planom istih za 2012. godinu, 1.239.500.000, dolazimo do uvećanja tekućih prihoda od 34,73% ili u apsolutnom iznosu od 319.500.000 dinara. Na čemu zasnivamo ovu na prvi pogled suviše optimističnu procenu? Imamo li realnu osnovu za ovim uvećanjem tekućih prihoda? Kako bi naš potrebni odgovor bio uverljiv, podsećamo na sledeće. Od oktobra 2011. godine u budžet opštine Paraćin slivaju se sredstva u dvostruko većem iznosu od poreza na zarade. Umesto mesečnog priliva od nekih 16 miliona dinara, u 2012. će se po ovom osnovu realizovati ova pozicija sa mesečnim ostvarenjem od oko 33 do 35 miliona dinara mesečno, dakle ta razlika za 9 meseci iznosit će oko 160 miliona dinara. Očekujemo realizaciju projekta reciklažnog centra u 2012. godini sa dodatnim namenskim transferima od oko 35 miliona dinara. Isti projekat je bio planiran za 2011. ali je zbog kratkoće vremena prebačen za narednu godinu. Poslednje informacije o predlogu budžeta Republike Srbije za 2012. godinu govore o predviđenom nenamenskom transferu u opštini Paraćinu u iznosu od 281 milijoni 500 hiljade dinara. Dakle, imaćemo veći nenamenski transfer u narednoj godini za oko 97 milijona i 500 hiljade dinara. U 2011. oko 184 milijona. Dakle, samo po ova tri gore navedena osnova imamo puno prava da se optimistično odnosimo oko realizacije prihodne strane našeg budžeta u narednoj godini, odnosno uvećanju tekućeg prihoda za 34,73%, jer isti pokrivaju oko 91,55% ukupno uvećanih tekućih prihoda. Očekuje nas i intenziviranje ekonomske krize, upozorio je Janković. Ovako definisani tekući prihodi ne mogu da pokriju obim rashoda neophodnog za nesmetano funkcionisanje svih aktera lokalnog javnog života. Iz tih razloga se je pristupilo deficitarnom finansiranju lokalnog budžeta. Fiskalni deficit je projektovan u zakonskim granicama, a za njegovo pokriće planira se zaduživanje lokalne zajednice u iznosu od 88 miliona i 500 hiljada dinara, uz 500 hiljada dinara privatizacionih prihoda koji također služe za navedene namene. U strukturi tekućih prihoda dominira porez na zarade. Rashodna strana projektovana je, kao i do sada, u ravnoteži sa prihodnom. Koncipirali smo rashodnu stranu tako da smo okvire budžetske potrošnje postavili u granicama projektovanih ukupnih prihoda i primanja za narodnu budžetsku 2012. Dakle, budžetskim korisnicima je stavljeno na raspolaganje 1.328.000.000 dinara budžetskih sredstava, 197.062.780 dinara dodatnih prihoda direktnih i indirektnih korisnika i 37.000.000 dinara iz neraspoređenog viška prihoda iz ranijih godina. Ukupno gledano, približavamo se cifri od oko 1.500.000.000 dinara, ističe načelnik odeljenja za budžet i finansije. Mnogo faktora uticalo je na kreiranje budžeta, između ostalog... Novi propisi doneti u tekućoj godini sa novim obavezama lokalnim samoupravama dodatno prenebrežu rashodnu stranu budžeta. Kao i ranijih godina, zahtjevi budžetskih korisnika daleko su nadmašivali okvire budžetskih mogućnosti i fiskalnog kapaciteta naše zajednice, tako da se moralo pristupiti u utvrđivanju prioriteta. I pored orijentacije na štednju, gde god je to moguće, a da se ne ugrozi osnovna funkcija budžetskih korisnika, morali smo planirati zaduživanje kako bismo stvorili pretpostavke za dalji razvoj lokalne zajednice. Sav iznos zaduživanja biće raspoređen za kapitalne projekte.
Navodeći jednu po jednu budžetsku poziciju, Janković je istakao da je u oblasti socijalne zaštite opredeljeno 33% više sredstava nego u 2011. oko 60 miliona ukupno, oko 575 miliona dinara, to jest 43,26% ukupnog budžeta razvoju lokalne zajednice, direkciji za izgradnju oko 433 miliona, fondu za razvoj poljoprivrede 33, što je 65% više nego ove godine. Na kraju uvodnog obrazloženja Janković je zaključio da je budžet opštine Paraćin za 2012. razvojni, obezbeđuje nove investicije, još brojnija socijalna davanja, dalje ulaganje u stvaranje uslova za razvoj privrede, poljoprivrede pre svega. Budžet je skrojen dobro, funkcionalan i odgovara izazovima sadašnjeg vremena, istakao je Janković, predložući Skupštini njegovo usvajanje. Odbornici su u momentu zaključivanja ovog izveštaja još uvek razmatrali predlog odluke o budžetu za 2012. godinu, tako da ćemo detaljni izveštaj o raspravi po ovoj odluci emitovati u vestima sutra.